بسم الله الرحمن الرحيم. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Muškarci koji često spominju Allaha i žene koje često spominju Allaha, Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Poštovani slušaoci, imamo čast i zadovoljstvo da vam predstavimo novo izdanje iz produkcije Studija Behar pod nazivom Zaštita muslimana. Zaštitite sebe i svoje porodice zikrovima i dovama koje je učio naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Proučimo zajedno zikrove i dove iz Kur'ana i Sunneta. Vrijednost zikra. Uzvišeni Allah kaže: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Spominjite vi mene, pa ću ja vas spominjati. Odajte zahvalnost i ne budite neblagodarni. Sura El-Bekare, 152. ajet. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. O vjernici, spominjite Allaha često. Sura Al-Ahzab, 41. ajet. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Muškarci koji često spominju Allaha i žene koje često spominju Allaha, Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Sura Al-Ahzab, 35. ajet. وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Ispomini gospodara svoga ujutro i navečer u sebi ponizno i sa strahopoštovanjem i ne podižući jako glas, i ne budi nemaran. Sura Al-A'raf, 205. ajet. Resulullah alejhiselam je rekao: primjer onoga ko spominje svog gospodara i onog koga ne spominje je kao primjer živog i mrtvog. Hadis bilježi Imam Buhari. Hoćete li da vas obavijestim koji vam je posao najbolji, najvrijedniji kod vašeg gospodara, kojim se na najviše stepene dižete, koji je bolji nego da čisto zlato i srebro udjeljujete?
bolji od borbe sa neprijateljima kojima glave odsjecate, žrtvujući vlastite živote. Da, rekoše, to je spominjanje uzvišenog Allaha. Odgovori Allahu poslanik, alejhi selam. Hadis bilježi Imam Tirmizi. Rekao je Allahu poslanik, alejhi selam, uzvišeni Allah veli, ja sam sa svojim robom kada misli o meni, ja sam s njim kad me spominje. Ako me spominje u društvu, i ja njega spominjem u društvu boljem od njegovog. Ako se on meni primakne aršin, ja se njemu primaknem hvat. Ako on ide prema meni polahko, ja prema njemu idem žureći. Hadis bilježi Imam Buhari. Ko prouči jedan harf, slovo iz Allahove knjige, imat će nagradu, a nagrada se desetorostruko uvećava. Ja ne kažem da je Elif Lamim harf, nego Elif je harf, Lam je harf i Mim je harf. Hadis bilježi Imam Tirmizi. Obavijestio nas je Ukbe ibn Amr radijallahu anhu. Poslanik alejhi selam je izašao, a mi smo sjedili na sofi. Rekao nam je, ko bi od vas volio da svako jutro ode do jedne doline ili do pješčane jaruge i dovede odatle dvije debele kamile, a da pritom ne zaradi grijeha i ne prekine rodbinske odnose? Odgovorili smo, poslaniće, voljeli bismo to. Poslanik alejhiselam reče, koji od vas ode ujutro do mesdžida da se znanjem okiti ili dva ajeta iz Kur'ana prouči, bolje mu je nego dvije deve, tri ajeta od tri deve, četiri ajeta od četiri deve i tako redom. Hadis bilježi Imam Muslim. Poslanik alejhiselam je rekao, ko sjedne ne spominjući Allaha, Allah se srdi na njega. Ko legne ne spominjući Allaha, Allah se srdi na njega. Hadis bilježi Imam Ebu Davud. Allahov poslanik alejhiselam također veli, narod koji prisustvuje nekom skupu na kojem se ne spominje Allah uzvišeni i ne donosi salavat na poslanika, ima od Allaha samo srdžbu. Ako Allah želi, kaznit će ih, a ako želi, oprostit će im. Hadis bilježi Imam Tirmizi. I kaže, oni koji napuštaju neki skup na kojem nije spominjan Allah su kao oni koji ustaju od sofre gdje se jede lešina magarca i na velikom su gubitku. Hadis bilježi Imam Ebu Davud. Zikr pri buđenju iz sna. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio i njemu se sve vraća. Rasulullah alejhiselam je rekao, ko se trgne iz sna pa prilikom buđenja kaže, La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbighfirli. Nema božanstva osim Allaha, on je jedini i nema saučesnika, njemu pripada vlast i hvala, on može ono što hoće, slava i hvala Allahu, nema božanstva osim njega. Allah je najveći, nema snage ni moći osim s Allahom, silnim i uzvišenim. Gospodaru moj, oprosti mi,
Velid kaže ili je rekao, dova će mu biti primljena. A ako ustane, uzme abdest i klanja, namaz će mu biti primljen.